Pa znate kako, mi nogometaši svi pratimo ovu ligu, pogotovo mi koji smo tu, ajmo reći, domaći. Tako da bio sam upoznat sa rezultatima Veleža i igrao sam dosta puta protiv Veleža, tako da stvarno sam upoznat. A što se tiče rezultata koji mi je nastao upečati, stvarno kao i svima izbacivanje Ajka iz kvalifikacija Europske lige, što stvarno nije mala stvar.